Stoga, ta žestina u odgovoru, ona nikada neće, čovjek ako želiš ukazati mu da griješi, onda moraš kazati to na lijep način, argumentirano, edebom, etikom i slavom. Ja sam ovako čitao ponekad po knjigama, pa vidim, čovjek odgovara, pa spomene imama, recimo, nekog od učenjaka, imama Hakima, on je u svojim ocjenama, nije bio ovaj na tom stepenu kao imam Ahmed, kao Darekutni, kao imam Bejheki, iako on šejh imama Bejhekija. On je bio ovaj, u ocjenama, njegove ocjene nisu na tom stepenu, ne prihvataju učenjaci kao što su ocjene tih velikih imama Ibn Ma'ina, ne znam, Ali Al-Medinija i tako dalje. I jedan odgovara njima i kaže, i kakva je ovo katastrofalna greška od imama Hakima. Allah te nagradio, ne govori se tako. Ne govori se tako. Pa sam slušao jednog drugog muhadisa savremenog, kaže, rekao imam Hakim, hadis je ispravno po uslovima Buhari i Muslima. Kaže, a ja kažem u njegovom lancu ima taj i taj, za njega je rekao taj i taj da lažo. I ode dalje. Ništa ne spominje više. Kakve katastrofalne greške, kakve kobne greške, kakve ovaj... Spomenuo si, ukazao si da ima problem u lancu prenosilaca i nastaviš dalje ići. Bez uvreda, bez omalovažavanja, bez... Ako su naši islamski učenjaci spravili katastrofalne greške, šta onda ostalo od nas? Nisu to katastrofalne greške. To su ičtihadi, tako je smatrao, tako je kazao, previd napravio, pogriješio i tu se sve završava. Nema razvođa da ujedini muslimani, muslimanski umet i da nas okupi oko sunneta poslanika Muhammeda sallallahu sallame, a njegov sunnet je dostavljen, prenešen i to je ono što uzvišeni Allah traži od nas. Jesi.